Ovo je tek druga zakazana sjednica Skupštine grada u 5 mjeseci, na kojoj je gotovo 50% tačaka koje su veoma bitne skinuto sa dnevnog reda. Skinute tačke su mnogo značajnije od regulacionih planova, naglasio je gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković. Kada govorimo o situaciji da ovdje na dnevni red, slušajući vaša pitanja, stavljamo subvencije vodovodu koje se odnose na podršku Ziblu, Zavodu za izgradnju grada Banja Luka, i da neko kaže ne, to sada ne treba, mi to nismo dobro sagledali i pročitali, ili kada stavite tačku dnevnog reda koja treba da znači u perspektivi otvaranje grada, da svu javnu rasvjetu zamijenimo, da stavimo svu LED rasvjetu, da po prvi put Banja Luka i kao grad najveći u Republici Srpskoj bude prvi grad koji će potpuno digitalizovati i upravljati javnom rasvjetu, ne kaže ajde mi to skine. Kada je riječ o rebalansu, ističe da je isti pripremljen još u junu i da tek sada dolazi na dnevni red sjednice. Šta će biti, mi to ne znam. Ovo je posljednji voz i to hoću da kažem. Mi do kraja godine imamo samo 2 sjednice. Da na jednoj od ovih sjednica ne prođe nacrt, pa onda prijedlog i rebalansa i prijedloga, SNSD na čelu sa Skupštinom grada i većinom koju imaju, vode grad Banja Luku privremeno finansiranje. Naveo je samo neka od davanja koja su neophodna, poput onih za funkcionisanje gradskog olimpijskog bazena, kao i saniranja obaveza akvane. Gradonačelnik se osvrnuo na brojne projekte koje donosi rebalans budžeta. Sve smo pripremili, rekao sam, očekujte, poštovani mediji, da ovdje, ja sam potpuno uvjeren, u decembru, do kraja godine, uoči novogodišnjih praznika, početkom godine, imamo jedan ozbiljan ovdje druženje i sastanak, i da vam prezentujemo projekat, ne nacrt, hotela visokog 22 sprata, 100 metara visine, vrijednosti 50, 60, 70 miliona, zavisno od određenih stvari, sa 5 zvjezdica, sa wellness centrom, spa centrom, kongresnim dvoranama i svem onom što nedostaje ovom gradu, koji će potpuno promijeniti izgled. Potpredsjednik Skupštine grada Banja Luka, Saša Čudić, istakao je da će se, pored svih važnih pitanja dnevnog reda naredne sjednice, naći i prijedlozi zaključaka u nacrtu rebalansa i budžeta grada za narednu godinu. S tim da je ovdje izjašnjeno jedno mišljenje koalicione većine koja djeluje u Skupštini grada, da nije stav koalicione većine da se u startu na kolegiju ove tačke povuku sa dnevnog reda, čime se ne želi grad Banja Luka ući u privremeno finansiranje. Želim napomenuti i vas i javnost da se nalazimo na samom finišu određenih rokova koji su neophodni da bi se i rebalans budžeta i nacrt budžeta za 2023. godinu pravovremeno usvojili. Sa dnevnog reda sjednice, koja je zakazana za 8. decembar, kolegijum je skinuo i više regulacionih planova i odluka o dodjeli poslovnih prostora pod posebnim uslovima.